Poštovani gledalci, 440. izdanje Vox Populia televizije OBN je pred nama. Federalni ministar financija HDZ-ova ante Krajina potvrdio šokantnu informaciju da će aktualna vlast povećati poreze na dodanu vrijednost poznati kao PDV. Ukoliko ne uspiju pregovori o obnavljanu aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom o kreditu, Podsjećam da je u Bosni i Hercegovini uveden PDV 2005. godine koji iznosi 17% na sve proizvode i usluge. Isti je kod nas PDV i za cigarete, i za brašno, i za ulje, i uđbenike, kao i za alkohol. Jedinstveni smo bili i ostali. Mora se priznati, jedini je zaočak da nam se jednostavno može tako. Iako se tiho najavljuje povećavanje PDV-a i tako ispipava puls naroda, nema sumnje da će do tog koraka koji će uništiti ovaj i onako osvromašeni narod, sigurno e, će uskoro doći pomoći. Navodno, ne postoji zvaničan stav vlade Federacije Bosne i Hercegovine o povećanju stope PDV-a, koja je kao svjesna da bi novi porezi neminovno doveli do rasta cijena, a samim tim do još veće gladi naše građana. Znate li koliko roditelja u školu danas šalje svoje dijete bez jedne jedine marke, gladne i žedne? Da li je naša federalna vlada ikada uradila takvo istraživanje? Zanima li to ikoga? Znamo li da sit gladnom ne vjeruje i jednostavno ga ne razumije? Ali naše vlasti moraju biti svjesne samo jedne činjenice. Njih je narod na izborima. Njima je dato povjerenje. Od njih traži zaštitu. A nikako potpunu destrukciju. Priča o povećanju PDV-a povezana je naravno samo sa jednim ciljem, a to je da se budžeti napune. Kako našim vlastodržcima, vlastodržcima, pardon ne bi zafalile plate, regresi i da idu malo na godišnje odmore. Treba negdje ljetovati. Da vrijeme su svakako federalne vlasti predođene SDP-ovim premijerom Nerminom Nikšićem počele brigu za svoje džepove i pozavašne e, pune stomake. Namirnice e, će oni moraju obizbijediti za svoju kasu, u to nema sumnje. A to će čak i javno saopštavaju. Ili će doći do povećanja PDV-a, ili će im MMF dati kredit koji će otplaćivati naša djeca. Već samo ne oni, već i naši praunuci. Ništa ne bi bilo sporno da isti MMF već nije dao Bosni i Hercegovini kredite vrijedne stotine miliona maraka. I to prije svega dvije, tri godine. Od prikupljenog PDV-a u posljednjih pet godina, a riječ je o preko tri milijarde maraka, od čega dvije milijarde maraka viška, nije ostao ni pening. Naprotiv, strašne milijarde su potručili. A javni budžeti u Bosni i Hercegovini su do prošle godine u deficitu, odnosno minusu još milijardu maraka. Koliko samo milijarda, milijardi ubiru naše glavešine od porezkih obveznika koje nisu ničim motivisani i stimulisani da uopšte funkcionišu. Sjetimo se samo kako su federalne vlasti, a prije toga i vlasti Republike Srpske, kada je nestano novca, došle na ideju da napune budžeti svoje vlastite džepove stotinama miliona maraka jednostavnim potezom. Tako što su uveli obavezne kupovine fiskalnih kasa koje prosječno košta je znate sami oko 900 maraka Zastupnici i uvoznici fiskalnih kasa su u najvećem slučaju bili sinovi naših ministara, njihovi rođaci i prijatelji. Samim potezom uvođenja skupih, komplikovanih, nepotrebnih fiskalnih kasa odmah je u prvom krugu zatvoreno preko 16.000 malih preduzeća. Sve te osobe koje su samo zapošljavale danas se nalaze na birojima za zapošljavanje. No, koga je to briga? Takve statistike se ne saopštavaju javno. Uništili su naši političari i dalje uništavaju sve što se još može uništiti. A uvođenjem više stope PDV-a uništit će bukvalno svakog od nas. MMF se nečka oko davanja kredita jer nisu ispoštovane ni prethodne kreditne linije koje nam je dala ta također lihvarska međunarodna institucija koja živi od kamata kredita koje daje siromašnim zemljama poput naše. Čak je i taj MMF ljut na naše vlasti jer nisu poslušale savjet njihovih finansijskih stručnjaka. Naime, vlada federacije nije položila sredstva prikupljena od viška uplate PDV-a, a govorimo od oko 2 milijarde maraka, na poseban račun za kapitalna ulaganja. Već je taj novac ubačen u proizvodnju. Na isplate viška plata, regresa, obnovu voznog parka te druge troškove administracije i vlasti. Zato je pitanje, hoće li MMF dati nove milionske kredite federaciji ili će nova vlast svoje zahtjeve izmiriti preko leđa ojađenih građana povećanjem PDV-a. Nijedna od ove dvije predložene mjere nije preporučljiva u ovoj državi koja je na rubu revolucije, a najprije osnovne egzistencije, posebno kada znamo da je javna administracija u Bosni i Hercegovini u proteklih pet godina na vlastito funkcionisanje i tu spomenutu administraciju potrošila oko 3 milijarde maraka. Jeste čuli možda koliko sam do sada u ovih 5 minuta spomenuo milijardi maraka? Gdje je taj novac? Ko njime upravlja? Zašto su biroji svakodnevno puni nezaposlenim ljudima? Zašto su naši sugrađani gladni? Hoće li iko odgovarati za ovako stanje u kojem se nalazimo i do kada će trebati ova agonija? Još bih samo podsjetio da je u nedavnom izveštaju Svjetske banke stoji da su troškovi plata za zaposlene u javnom sektoru u Bosni i Hercegovini, posmatrani kroz udio u brutodomačnem proizvodu, zemlje jedni od naj većih na području Evrope i Centralne Azije. U dokumentu se navodi da je u prethodnih pet godina u Bosni i Hercegovini došlo do značajnog povećanja potrošnje na plate u javnom sektoru. Zašto se izdvaja 13,1 od 100 bruto društvenog prihoda? Dok se u drugim zemljama Evrope izdvajanja za javni sektor kreću od 5,6 do 11,9 BDP-a. Hoće li se pojaviti samo jedan čovjek koji će zastupati interese ovog naroda? Hoće li se iko sjetiti da na nahrani ta brojna gladna usta? Hoće li ko početi da posprema stanje u ovoj haotičnoj zemlji? Zašto građani šute i mirno čekaju egzekuciju? Pitanja je hiljadu, ali ni jednog logičnog odgovora nema. Jedno je sigurno, ukoliko i pored novih najavljenih poskupljenja naše vlasti odluče da se poviši stopa PDV-a, Bosna i Hercegovina će se vratiti duboko u istoriju. Postaće feudalno kmetska zemlja, odnosno zemlja u kojoj će samo par stotina osoba biti proglašeno milijarderima, a svi ostali preko tri miliona naših građana ući će nepovratno u najveću bijed koju možemo i zamisliti. Ima li nam lijeka? Mogli smo pitati milionera, giganta, bosnelejk i njihovog 20-godišnjeg vladara Edin Arslanagića, čija se nepokretna imovina u Sarajevu, kako javljaju u sarajevski portali, a koja se nalazi na Bjelašnici, zatim u Hrvatskoj, Americi i na drugim, drugim, moj, ko zna više kojim jerdijanima, procijenjena, pazite, preko 6 miliona maraka. No isti taj Arslanagić ne bi mogao ni jednu marku uzeti da nije imao podršku vlasti dvije gladne i jedne vlasti, koja jednostavno ne zna stati sa otimanjem. Pitanje je samo do kada će građani šutiti, trpiti i šta će se desiti kada se muk pretvori u zvuk. Toliko u ovom izdanju Vox Populi, a poštovani gledalci, ostanite uz televiziju OBN. Prijatno.